Dobroveče, poštovani gledaoci, ponedeljak je 31. dan jula. Još za nekih par sati rastajemo se sa julom 2023. i prosto ne možemo, a da ne kažemo svi kako brzo ovo vreme prolazi. Ovo je Ivanjički dnevnik, ja sam Mirjana Bratuljević i budite i večera sa nama. U toku su radovi na Žičanom mostu u Ivanjici. Podsećamo da je Žičani most pešački i jako je frekventan. Od kako je izgrađen nije bilo nikakve rekonstrukcije, međutim 45 godina od njegove izgradnje sanacija istog je i te kako potrebna. Naša ekipa je bila na licu mesta. Malo ljudi, radovi skoro teku, vidjet ćemo dalje. Pustit ćemo ih mjesec dana, račun. U Ivanjici je danas i tradicionalni vašar, na tezgama svega i za svakoga barem po nešto. Kako ide sama prodaja, šta se to najviše kupuje, danas su posebno raspoloženi za priču bili pa ko drugi nego prodavci. Pa kako je bilo prošle godine i ove nazad, sad ove godine mnogo bolje. Pa garderobe vidim najviše ima. Ima i ovi drangulija. Ko šta traži, on nađe, ako traže. A ovde, na primjer, kućevni stvari, burgija, šta hoćeš ima. Svak misli na vašar da je roba kvalitetnija, ali međutim, zavisi sve od šta nađe, šta ti treba. Katastrofa. Nema naroda, nema kupca, nema ništa. Džabeš sam došao, ne mogu da izvadim ni mjesto što sam platio, a kamoli. Ma imaju pare kakve nema, u narodu ima par dosta, ali narod nešto, nema kupovna moć. Nema kupovna moć. Evo ja se bavim proizvodnjom opruga za balerine, skupljače, restorane, baš za poljoprivrednike, poljoprivredni proizvod. I eto, donosa koju robo nema ovdje, na ovom tržištu, džabeš. U petak 28. jula obeležen je Svetski dan borbe protiv hepatitisa u Srbiji kao i u celom svetu. Danas vam donosimo prilog kolega iz Smart produkcije. Srbija obeležava 28. jul, Svetski dan borbe protiv hepatitisa, dok u isto vreme u našoj zemlji oko 80.000 ljudi prema zvaničnim statističkim podacima boluje od ovog zloćudnog virusa. Zbog činjenice da hepatitis C mnoge osobe nose sa sobom, a da to i ne znaju, preporuka lekara je da se svako bar jednom u životu testira na prisustvo ovog virusa, kako bi trajno izlečenje bilo moguće. Pravovremenim otkrivanjem prisustva hepatitisa C mogu se prevenirati ozbiljnija zdravstvena oboljenja poput ciroze i maligniteta jetre kao posljedice koju on može izazvati. Kako bi se podstakao što veći broj osoba na testiranje i otkrivanje prisustva virusa hepatitisa C u Srbiji, održana je konferencija za medije pod sloganom Mi smo se testirali, a vi, u Botaničkoj bašti Jevremovac u Beogradu.
Na konferenciji su učestvovali Ivana Dragojević, predsednica Udruženja pacijenata sa bolestima jetre, Hronos. Danas jeste svetski dan borbe protiv hepatitisa, ne samo C, nego svakog hepatitisa. Mi stavljamo akcenat na hepatitis C zato što su vesti dobre, imamo terapiju i zato pozivamo ljude da se testiraju, ali dakle danas govorimo o svim hepatitisima. Profesorka dr. Ivana Milošević, infektolog, gastroenterohepatolog, profesor na Medicinskom fakultetu u Beogradu, zamenica direktora klinike za infektivne i tropske bolesti KSC i predsednica Republičke stručne komisije za zarazne bolesti. Mi smo nacionalnu strategiju napisali i čekamo da bude usvojena, to sad ne zavisi od nas. Zašto nam je bitno usvajanje strategije? Zato što bi ona regulisala to na testiranje, na taj screening na nacionalnom nivou. Znači, sada je to naša dobra volja. Evo, mi danas vama kažemo, bilo bi jako dobro da se testirate, a nadamo se da će u perspektivi to da bude uređeno tako da će po automatizmu testiranje da se radi. Dr. Željko Popadić, zamenik direktora sektora za lekove ispred RFZO, dr. Violeta Rakić, epidemiolog ispred Instituta za javno zdravlje, dr. Milan Jovanović Batut i dr. Marija Ristić, medikalni onkolog ispred Instituta za onkologiju i radiologiju Srbije. U suštini, vrlo često pacijenti ne znaju da imaju niti hroničnu bolest jetre i prvi put se u stvari sreću sa simptomima tada kada i dođu kod nas na konzilijum, kada se već pojavi i ascit, dakle oticanje stomaka, bolovi ispod desnog rebarnog luka, gubitak na težini, neki opšti simptomi, niske temperature. Dakle, pacijenti lutaju u toj situaciji. Kampanja ima zadatak da podstakne kulturu redovnih preventivnih testiranja na prisustvo hepatitisa C, što je jedini siguran način za efikasnu borbu, rano otkrivanje ovog virusa i lečenje. Na ovaj dan građani se podsjećaju i da je u svetu više od 1,1 miliona života izgubljeno svake godine zbog posledica infekcije hepatitisom B i C, dok svakih 30 sekundi u svetu jedna osoba izgubi život od posljedica bolesti povezanih sa hepatitisom. Virus je ipak moguće trajno odstraniti iz organizma ranim otkrivanjem, testiranjem i adekvatnom antivirusnom terapijom. U okviru programa oporavka dece korisnika Crvenog krsta, Crveni krst Ivanjica je uz podršku Crvenog krsta Srbije uputio 24 dece na organizovani 10-dnevni boravak u odmaralištu Crvenog krsta Srbije Krista Đorđević u Baošiću. Oni će letovati do 5. avgusta. Sredstva za boravak dece i njihovih vaspitača obezbedilo je ove godine Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Tokom boravka u odmaralištu deca će imati priliku da uživaju u čarima mora, ali i da nauče osnove prve pomoći i drugih raznovrsnih programa Crvenog krsta, steknu nova drugarstva, nauče da plivaju. Moći će da predstave i svoje talente u okviru brojnih radionica, likovnoj, muzičkoj, plesnoj i dramskoj. U svim ovim aktivnostima pomagaće i mladi volonteri Crvenog krsta. Večernji sati biće namenjeni zabavnom programu. Polako stižemo i do sportske rubrike. U prvoj utakmici šampionata Mozart Bet Superlige Srbije u fudbalu ekipa Javor Matisa odigrala je sa Voždovcem nerešeno. Mreže su mirovale na popularnom krovu, a ekipa Radovana Ćurčića se okreće već narednom susretu koji se igra u Ivanjici pred domaćom publikom u kojem dočekuje ekipu Novog Pazara. Jedna vest iz košarke, košarkaška reprezentacija Srbije, igrači do 18 godina postali su šampioni Evrope na sinoć okončanom šampionatu u Nišu. Među 12 veličanstvenih srpskih košarkaša koji su bili na pobedničkom postolju i podigli pehar, nalazi se i Matija Milošević, Ivanjičanin, kojem od srca želimo još ovakvih uspeha. Kako nas to vreme očekuje sutra i narednih dana? Sutra nas očekuje sunčano i toplo vreme u slab do umeren jugoistočni vetar, maksimalne dnevne do 33 stepena. U sredu na severu Srbije promenljivo oblačno vreme, povremeno sa pljuskovima i grmljavinom. U ostalim krajevima pretežno sunčano i toplo, maksimalne dnevne temperature do 33 stepena. U četvrtak sunčano i toplo uz pojačan zapadni i jugozapadni vetar.
Jutarnje temperature u četvrtak do 21, maksimalne dnevne dostići će čak i 37. podeok. To bi bilo sve, poštovani gledaoci, što smo vam pripremili za večera. Sa vama smo ponovo i sutra. Hvala na pažnji.